predsjednika skupštine, ne bude se ne upozorio. Sredstva umanjenje sa tačke gondole, kako mogu biti. 8 i 9. Je amandman broj 8 je put Rudine Alen Potok. Ono sve što smo mi pričali u nekom prethodnom periodu koje je počelo. Ali već budući mada da to što republičke pute, ali to nema nikakve veze. Ribnice do Jadnice. Ćemo na izjašnjavanje o amandmanima, pošto skupština da se izjasni. Prelazimo na glasanje o amandmanu. Ko je za prihvatanje amandmana broj 5? Protiv? Nema uzdržanih?